Ja verujem u Boga, ja sam mali uvijek i mlad, Nema veze. A da mi je zvoli sve mori kad dolazi tabanak sebi. Koliko dugo te boli? Godinu dana. Sad će postaviti, sve neće postaviti. Sebi skupio ne boli. 60. Kako se zove? Ja sam na drugu. Sad će se pomoliti. Sad će se pomoliti. Sad u ime Isusa Hrista, sad boli bolesti. u ime Isusa odlazi. Skroz boli. Odlazi skroz, koleno noga. Sad bolesti. Odlazi sad, moćno u ime Isusa. Bog je dobar i milostiv. Bolest odlazi, bolest odlazi. U Isusu sad Da je bolesti. možda se sredim par dana ovdje da ovdje da se Probaj sad, da ti sad bol tu. Ima neki problem. nije. Još boli. Postavi opet ruke. U ime Isusa Hrista sad bolesti. Skroz, 100%. Moćno u ime Isusa. Sad boli s te bolesti. Moćno u ime Isusa. Skroz. Probaj sad, da ti bol tu. A pomerilo se. Još, stavi ruku. Skroz isceljenje u ime Isusa Hrista, skroz. Ja bih to odmah čas se dao, ali verujem. Da ti sad bol, 100%. pokušaj sad, je li bol tu? U prsima ide. Sad je prsti. Prstima, pomeri se. Ja, samo upornost. Slava Bogu, slava Isuse, hvala ti Isuse. Sad, kako je sad? Trni. Na šta je to? Sveti duh, Bog, isceljujete. Samo isceljujete sve. Sad ti daje. Ja odem u celju u jetri, ali nije ga vidiš, neću. Oće, oće. Bože, hvala ti. Ček. Bože, hvala ti sad. 100% da isceljenje u ime Isusa Hrista. Zato se kažem. Mislim, iz Rome sam vam živ tu Ja sam se došao. Kako je Da sad? ti sad bol tu. Još u. Jer je isti bol ili je opao bol? Ne, baš je ovaj trne koji ide prema prstima. A, pa to je Sveti duh, isceljujete. Otići će bol. Evo vidi i ovaj. Kao da ima reum. Bog ti sve više se. Ne znaš zašto šetam.